Danas je 6. juni 2021. godine. Inače ne radim ovakva videa, barem ne više, ali trenutno je na stanju jedna veoma ozbiljna situacija u Bosni i Hercegovini. I bitno je da se razumije šta se u stvari dešava, jer očigledno je da je ljudima vrlo teško shvatiti ono što se dešava iza kulisa kada gledaju predstavu lutaka na sceni. Nevjerojatno je koliko je to sve jasno ako se samo pogleda iz pravog ugla, a isto tako je još više nevjerojatno koliko je teško ljudima shvatiti sve ono što nije vic o Hasi i Husi. I naravno ljudi zovu Bosance glupi Bosanci. To je taj stereotip koji se protura kroz bivšu Jugoslaviju stotinjak godina. Nažalost, kao da urađa plodom, kao da su formirali od Bosanaca upravo te Hase i Huse, Sulje i Muje i šta ti ja znam. Da ne govorim o činjenici da su uzeli najljepša i najuzvišenija muslimanska imena i da od njih prave ismijavanja. Husein, Hasan i Muhammed i Sulejman, Fatima. To su imena koja su iskoristili da od njih prave budale, šuge, seljake. Neću o tom da pričam, to je druga tema, ali zanimljivo je da ljudi nisu u stanju da shvate šta se u stvari trenutno dešava. Već nekih 30 godina, pa i više od toga, klan Alije Izetbegovića i njegovi nasljednika izdaje Bosnu i Hercegovinu, Republiku Bosnu i Hercegovinu i prodaje Srbima. I ne samo da to oni rade sa pozicije vlasti većinu tog vremena, tih 30 godina, nego kompletna politička garnitura bošnjačka specifično je izdajnička, bilo da je iz SDP-a, da je sa strane ljevice, desnice, liberala, nekakvih radikala, nije uopće bitno iz kojeg pravca dolaze. Svi su to ljudi koji su u posljednjih 30 godina prodavali Bosnu i Hercegovinu. Dakle, nije samo Izetbegović, tu su i Legumdžija i njegovi ljudi. Tu je, recimo, naravno bio Krajišnik Babo iz njegove struje koji se preklonio jedno vrijeme Ali i SDA-u, koja je jedno vrijeme okupljala gotovo sve intelektualce Bošnjake, bez obzira iz koje struje dolazili. Pa tu se nalaze Radonjić i razno radne struje se tu nalaze. Neću ulazim u te mahalaške igre, uopće to nije bitno. Ono što je bitno je da je većinu bošnjačkih glasova i predvodnik Bošnjaka, odnosno muslimana u Bosni, je Bakir Izetbegović, danas kao glavni čovjek SDA, nasljednik Alije Izetbegovića. I trenutno Senad vodi rat, Senad Adžefezović vodi rat protiv Bakira Izetbegovića. Ali isto tako, dok vodi rat protiv Bakira Izetbegovića, on u stvari vodi rat i protiv Alije Izetbegovića. Jer lik i djelo Alije Izetbegovića se ogleda u Bakiru i njegovim nastupanjima. On predstavlja potpuno istu politiku. On je nasljednik Alije Izetbegovića. Razlika između Bakira i Alije u tome što je Alija mnogo mudriji, pametniji čovjek bio, tako da su te njegove izdaje mnogo teže bile shvaćane od strane naroda u Bosni i Hercegovini. Bio mnogo lukaviji čovjek. On je tačno poznavao mentalitet Bošnjaka. Tačno je znao kako da dođe u taj bošnjački jedan krug kao jedan stari dido, kao jedan stari mudrac. To se inače dešava u gotovo svim muslimanskim narodima svijeta, gdje taj jedan stari dido, a to se dešavalo i za vrijeme prije dolaska islama u Bosnu kod starih bogumila, to je bio taj did koji je bio u stvari vođa te bosanske crkve, bogumila ili kršćana, kako su se zvali. Dakle, uvijek u Bosni igrao ulogu taj jedan stari dido, taj jedan iskusni, mudri čovjek, kao što se recimo danas dešava po Afganistanu i tamo tim drugim državama na istoku, gdje se pregovori vrše u tim državama gdje nema prave vlade, ili barem vlada nema pravu moć na terenu, nego
nego neki klanovi imaju moć, a ti klanovi su većinom predvođeni nekim starim liderima preko 60 godina. Tako da on je tačno znao šta je to što se bosanski čovjek, odnosno bošnjački, muslimanski čovjek, šta je to što on želi, kakav mentalitet lidera hoće. Jedan čovjek koji izgleda lijepo, mekano, mehametli, koji zna da se lijepo izrazi, koji je tako mekan, a ima, politika mu je, kad se čita redom slovima, jako radikalna i sam se ubacio u svaku drugu rečenicu, ali kada smo istupa u javnosti, jako mekan, blisak ljudima, naprosto čovjek hoće da ga naravno privije, što se kaže kod nas u narodu, a u isto vrijeme je kao čvrst protiv neprijatelja, tako da je on znao kako da igra tu ulogu, ali ono po čemu se on treba da osjenjuje jeste njegov rad. Dakle, ne njegove riječi koje su potpuno nebitne, to je samo način na koji će bilo koji političar da osvoji glasove. Dakle, ima retorika, a postoji u stvari politika, odnosno akcija. Ali je se akcija vrlo jasna, neće da u to dugo ulazim, je vrlo jasno što se desilo tu. On je potpisao postojanje Republike Srpske, koja nikada nije postojala u istoriji. U ime bošnjačkog naroda je on to uradio. I taj se popis još ne može nikad vratiti. To se može vratiti samo silom, ako se nekad promijenu neke određene geopolitičke stvari na terenu. To može trajati desetinama godina, može stotinama godina se tako nešto ne desi, a može se nikad ne desiti. Ali što se tiče sadašnje situacije, Republika Srpska je apsolutni faktor na terenu koji je Alija u ime bošnjačkog naroda potpisao da postoji u određenim granicama unutar Bosne i Hercegovine. Ali je potpisao da postoji jedan entitet, a entitet na engleskom jeziku znači cijelina. Tako da se Bosna sastoji naravno od dvije cjeline. Narod naravno u Bosni ne zna engleski jezik, pa su taj entitet, nisu tu riječ čak ni preveli na bosanski jezik. U engleskom jeziku entity znači jedna cijelina. To je ono što znači. Tako da oni su tu riječ preveli, nisu ne preveli na bosanski jezik, nego su samo preveli riječ entity na entitet, tako da ljudi nisu uopće znali čemu se radi. Mnogo je tu takvih stvari se podmetnulo ne samo Bošnjacima, nego svim građanima Bosne i Hercegovine koji su se borili naravno za nezavisnost. Ono što je bitno sada da se kaže jeste da u proteklih 20 godina, dakle, nakon rata, nakon što ste prošle posljednje godine, uspostavilo se dvije nekakve struje u Bosni i Hercegovini. Jedna je bošnjačka struja, koja je poprilično široka. Ona uklapa tu raznorazne fundamentaliste s jedne strane, umjerene ljude s druge strane, ali su isključivo Bošnjaci, muslimani. I imaju te specifične lidere, da se ne ulazimo u njihova imena, nisu bitni. Glavni im je čovjek Bakir, barem u proteklih 10 godina, a nasljednik je Sulejmana Tihića, koji bi nasljednik Ali Izbegović, tako dalje. Te druga jedna struja koja se okuplja oko, pretežno oko SDP-a, mada je to uopće nebitno, dakle ta jedna, ajde da kažemo, liberalna struja koja u svakom slučaju oko sebe okuplja raznorazne građane Bosne i Hercegovine, jako je široka, isto kao i bošnjačka struja, s tim da je multietnička, dakle ubraja neki mali broj etničkih Srba, Hrvata i naravno većinom Bošnjaka, teista i tako dalje, pa i muslimana, naravno, nije bitno. Ali su se stvorile te dvije struje, dakle klasična ljevica i desnica, klasična jedna igra demokratska, gdje se uspostave dvije strane. U svakoj državi na svijetu koja ima taj takozvani demokratski sistem današnji, postoje kao dvije nekakve struje, ljevica i desnica, i one se bore, zavađaju narod, dok su na vlasti ne rade ništa za narod, kad su u opoziciji samo pričaju o narodu, dakle to su klasične prevare, da ne ulazim u to. Ono što je bitno jeste da ta izdaja u ime Bošnjaka se izvodi preko bošnjačkih lidera. Ne može Milorad Dodik izdati bošnjački narod jer on nije Bošnjak. Ne može ništa da popiše ime Bošnjaka. To je ono što radi u proteklih 25 godina, 30 godina u stvari, kako su bili ti izbor malo više, i naravno 20 godina nakon rata u Bosni i Hercegovini što je prošao, nakon što se te struje uspostavile. To dakle prevodi i tu struju Bakir Izetbegović. Senada Džefezović je novinar koji proizilazi iz tog komunističkog sistema, tu je naučen, tu se školovao, tu je započeo karijeru, tu je u stvari istasao kao novinar i onda je naravno
da ne ulazimo u njegovu karijeru, gotovo svi ljudi znaju o kome se radi kad se kaže Senad Hadžifejzović. Međutim, Senad Hadžifejzović 30 godina ne priča o SDA-ovom, Alijinom, Bakirovoj izdaji Bosne i Hercegovine. Nikad se to ne priča na takav način. Nego se uvijek kaže političari, mafijaši kao hoštapleri, korumpirani, ovo ono. Niko ne priča o tome da su oni naprosto izdali Bosnu i Hercegovinu. Oni ljudi koji to pričaju, oni su van tih velikih medija. Senad Hadžifejzović ima možda najveća usta u Bosni i Hercegovini, gotovo svi čuju, slušaju ga, znaju ga, ljudi ga prate još od prije rata i on je postao kao jedan simbol Bosne i Hercegovine u jednim određenim bosanskim krugovima, ne samo bošnjačkim, nego i šire od samog bošnjačkog naroda. Međutim, da ne ulazim predugo u to koju igru Senad igra, to je sve potpuno nebitno. Ono što se trenutno dešava u Bosni je jedan mahalaški rat između Bakira i Senada. To je jedan lični rat, ali kad se desi takve stvari, treba iskoristiti takvu priliku za ono za što treba da se bori svaki istinski, patriotski Bošnjak ili musliman ili Bosanac. Dakle, nebitno kojoj kategoriji pripadaš, svi oni ljudi koji se bore za Republiku Bosnu i Hercegovinu u svojim, naravno, međunarodno priznatim granicama kao jedna građanska republika. Ljudi trebaju da iskoriste tu, dakle, sve te patriote da nazivamo u tom smislu, kao takve, trebaju da iskoriste tu priliku gdje Senad sada trenutno raskrinkava Bakira Izetbegovića kao izdajnika. Kakvu igru Senad igra u svemu tome? Čije on karte baca, komu pomaže i ko stoji iza njega, trenutno je potpuno to nebitno. To uopće nikakvu ulogu ne igra više šta Senad hoće u svemu tome. Nećemo mi stati iza Senada da nas on predvodi u rat, nego Senad je sad poklonjen jedan poklon. Da li je taj poklon iskren ili neiskren, to je potpuno nebitno. A hajde da kažemo da to gledamo iz najgoreg mogućeg ugla, to je da Senad igra neku dugu igru, da on sam hoće da prodaje Bosnu i Hercegovinu nekome za nešto. Iz nekog drugog razloga, iz nekog drugog ugla. To je nebitno. Senad ne može da potpiše prodaju Bosne i Hercegovine, on sve može da narod manipuliše na neki način. Ne može on ništa da potpisuje. SDA ima bukvalnu vlast na terenu. SDA prodaje Bosnu i Hercegovinu već 20 godina nakon rata, 10 godina za vrijeme rata i prvih poslijeratnih godina. To je najgori neprijatelj Bosne i Hercegovine, najveći neprijatelj Bosne i Hercegovine. Je ta struja koja je stala na čelo bošnjačkog naroda, tih, nažalost, teško mi je to tako izgovoriti, ali zaista tih Husi i Hasa iz viceva, jer nemoguće da ljudi ovo nisu stavljeni da vide 25 godina, to je toliko očigledno. Nema se tu šta raspegati. I samo da kažem još ovu stvar, da Bakir ne izdaje Bosnu i Hercegovinu, neko iz SDP-a bi jedva dočekao da on radi za Srbe, da radi isto to što radi Bakir. Nema tu pozitivaca. Istina je samo da činjenica je da u proteklih 25 godina do 30 godina SDA većinom pobjeđuje. Zbog toga je izdaja predvođena od strane SDA, Bakira, Ali i tako dalje. Da je pobjeđivo slučajno SDP i ta neka ljevičarska struja, ta strana bi izdavala Bosnu i Hercegovinu. Kao kada su god bili na vlasti, konstantno su izdavali Bosnu i Hercegovinu. I Lagumdžija, i Duraković prije njega. Niko tu nije, i Nikšić sada, i raznorazni ti lideri. Da ne govorim samo o činjenici da u tim probošnjačkim sredinama, dakle većinskim bošnjačkim sredinama, apsolutni Srbi, četnici dolaze na vlast sa bošnjačkim glasovima, kao što su ovi iz naše stranke, koji prevodi četnik, čiji su bošnjački članovi u Mostaru prije par mjeseci prodali Mostar HDZ-u. To je smiješno, zaista. Ti mahalaški ratovi se tamo vode već dugo godina, međupolitički ratovi, da niko o tome ne priča kolika se izdaja dešava Bosne, specifično i bošnjačkog naroda kroz Bosne i Hercegovine. Međutim, to sada trenutno Senad Hadžifejzović na sva usta izbacuje, da tako kažemo, u zrak, da može da čuje kogod
upali televizor, pogleda YouTube snimak ili pročita nešto u novinama od onoga što on govori. Dakle, ovo sada prvi put se dešava da jedan ozbiljni bošnjački ili bosanski, da kažemo, novinar priča specifično o Bakiru kao izdajniku. Kao čovjeku koji, da citiram sada Senada, je izdao Bosnu i Hercegovinu, osnovao Republiku Srpsku, prodao bošnjačke žrtve, da ne govorimo o činjenici koju konstantno ponavlja da je sabotirao presudu u Hagu za genocid, dakle reviziju presude za genocid protiv Srbije. Ja sam o tom pričao, čim se to desilo, sam rekao ako narod ne izađe na ulice, sada lično, isti dan nakon što je Baki napravio to izdaju prije 4 godine, rekao ako sada narod ne izađe na ulice, ja sam postavio članak to na internetu, ukoliko narod ne izađe u ulice sad da traži da Bakir siđe s vlasti nakon te veleizdaje i da bude suđen u bošnjačkom sudu, u bosanskom sudu za veleizdaju države Bosne i Hercegovine, od tog naroda više nema ništa. Tek 4 godine kasnije sad Senat, evo, tu istu priča, očigledno proglašuje Bakira za veleizdajnika Republike Bosne i Hercegovine. Sada ja očekujem, kada se već konačno desilo to, da se to samo ne dešava po nekim internet strancama, po nekim kvazi grupama, po raznoraznim zaista nemasovnim medijima, dakle nešto što ima vrlo malo sljedbenika i tako dalje, da konačno jedna centralna novinska kuća kao što je Face TV preko Senada Džefezovića na tako glasan način predstavlja Bakira kao izdajnika. Ja sam očekivao da će sada svaki onaj patriotski krug iskoristiti ovo da na sva moguća vrata izađu na televiziju, na bilo koji način da izađu u javnost, da kažu mi sad trebamo dići narod protiv Bakira. Ovo je sad vrijeme da se sruši u potpunost SDA, ne zarad SDP-a, ne zarad neke druge stranke da dođe na vlast, nego da se kompletna ta izdajnička garnitura sad sruši u potpunosti. Ovo je samo početak. Pandorina kutija je sad otvorena od strane Senada. Ona je kod istinskih patriota i svakog onoga koji ima barem 2 grama mozga u glavi, bila jasna već 30 godina, ako ništa drugo 20 godina, je bila jasna svima, a kome nije to jasno već 20 godina, ta je budala. Ali ako jesi budala si šta da radiš, cilj je nekome da ne bude budala. Sada je to nemoguće, više nikom nije jasno. Sada onaj ko to ne shvata trenutno, je neko ko se inati. To su ljudi koji se inate i oni neće da shvate namjerno, iz inata. Ne radi se to više da nisu u stanju da shvate, da nisu više čak ni budale. Nego sad se radi o ljudima koji su apsolutna, hajde da kažemo, zajedno to su degenerici. To su ljudi koji su u stvari, mogu samo pisati kao retardirani degenerici. Svako onaj koji trenutno stoji uz Bakira. Ne da neko treba stoji uz Senada, uopće me zanima šta Senad hoće da u svemu ovome izvuče. Ono što je i šta će, kad se god pojavi neka prilika za nešto, postoji milion različitih struja koji to hoće da iskoriste u svoj korist. Koji će pokušati da lobiraju šta god mogu da od te neke situacije izvuku što se god više može izvući. Pa sad neko može da kaže, recimo, primjera radi, potpuno nebitno, nije ovo istina, ali primjera neko će reći, hej, Senad radi za Vučića, za Srbe, on je tajni Srbin. Ok. Zašto je tajni Srbin? Zato što će sad ovo da Vučić iskoristi da sruši Bakira, da dovede tu, i sad će imati neku svoju teoriju. Pa ja očekujem da će Vučić pokušati da sruši koga god on može, da će on pokušati da uradi kakvu god moguće zlu stvar protiv Bosne, on je u stanju da uradi. Cilj srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji se preko njihovih lidera pokušava sprovesti u stvarnost već nekih 10 godina i da se u potpunosti iskorijeni muslimanski narod na Balkanu. To je cilj Srba. Bošnjaci su muslimanski narod na Balkanu. I onaj ko to ne shvata, zaista ne može da pripada bilo kakvom normalnom razgovoru. Nema za njega mjesta u normalnom političkom razgovoru.
Ne treba da otvara usta, treba da ode da radi u rudniku nekom ili šta god hoće već da radi, nije bitno, ali ne treba da se bavi politikom. Ako je već izmanipulirao neko da glasa za neku određenu stranku, šta ćemo, ne možemo više protiv toga, živimo u demokratskom društvu, svaki ima pravo glasa. Ali nema potrebe da otvara svoja usta, jer to isto kao kad bi sada neko ko nema pojma ni o čemu, ko nikad nije otišao jednog dana u školu, odlučio sada da bude, recimo, profesor matematike. Ko će takvu osobu da sluša u razredu? Neće niko. Ne pripada to mjesto, nije ti mjesto tu za tebe, idi tamo gdje ti je mjesto. Dakle, to su banalne stvari. Dakle, činjenica je da Srbi to radi, da to pokušavaju, da na neki način sprovedu u djelo već 200 godina, da iskorijeni muslimanski narod na Balkanu. I glede toga, ja očekujem da će on svaku moguću stvar koja postoji pokušati da iskoriste, da se približe 1 centimetar bliže toj konačnici tog djela. Pa i ovu sad stvar u ratu između Senada i Bakira, da su Srbi iscenirali taj rat, uopće to je nebitno. Činjenica je da je konačno, jer ono što se dešava, ljudi pričaju, patrioti, nije malo, ljudi koji shvataju ove stvari, objašnjavaju ljudima što se dešava i dešavaju se da ponovo svake 2 godine kakvi izbori i na svim tim izborima pobjeđuju razne veleizdajničke partije. Bilo da je SDA, SDP ili njihovi neki potrčici poput Radončića i šta ti ja znam. Dakle, bez obzira što neki ljudi shvatali Bakirovu izdaju, činjenica je da njemu Bošnjaci daju vlast. Šta ima veze što ja znam šta Bakir radi, šta on popisuje, ako bošnjački narod to nije u stanju da vidi sopstvenim očima, dadu mu glas, da i dalje to isto radi što je jučer radio. Sada konačno se otvara jedan put koji do sada nije postojao. Bila je ogromna stijena na tom putu. I sada je ta stijena podignuta i kroz taj put direktno se postavlja jedan autoput na kojem se samo priča o izdaji Bakira, o veleizdaji naroda i države. Ovo će doprijeti do svijeta. Ovo će doprijeti do bošnjačkog svijeta. Ljudi u Bosni koji glasaju za Bakira, bar u jednom velikom broju, ovo je sada mogućnost da se ti ljudi okrenu. Ako pravi patrioti izađu sada na ulicu i u stvari iskoriste ovu Senadovu borbu protiv Bakira na naš način, na patriotski način, dakle na ljude koji se bore za Republiku Bosne i Hercegovine, kao što Srbi pokušavaju da iskoriste četnici, šta ja znam, svaki događaj u Bosni, da oni ostvare nešto svoje, sad mi trebamo da iskoristimo ovaj rat između Bakira i Senada, da u stvari mi sad nastavimo sa raskrinkavanjem Bakira i da postavimo jednog novog, nekog modernog, nekog novog Huseina kapetana na liderstvo Bošnjaka. Iz bilo koje partije popuno je nebitno, neka nova partija može se ostvari, uopće nije bitno, ne treba nama neka politička klasa u Bosni gdje samo ta politička klasa može ići na izbore. Nek novi čovjek izađe sada iz kaknja, neko ko zna da priča više od nekoga ko radi u pekari, neko ko zna da se izražava. Nek izađe sada na čelo te struje, trebaju patrioti da izađe u ulice, da nastave sa parolama, da izlaze na televizije sada, jer sad se otvorila ta Pandorna kutija, sad treba svu tu stvar reći o Aliji, Bakiru, o izdaji, o pregovorima sa Sanom, da se prodaje Bosna i Hercegovina, naravno nije ni bitno uvesti u te neke mračne kornere, jer se očigledno vidi konkretna izdaja na samom popisivanju Republike Srpske, to je jedan primjer. Dakle, mi se trebamo da izađemo i iskoristimo ovu priliku da se u naredne godinu do 2 godine dana sruši u potpunosti Bakir i SDA, da kompletna nova garnitura, to se može desiti čak i unutar strane SDA, jer u samoj stranci SDA ima puno ozbiljnih patriota, mada su se u proteklih 10 godina svi oni koji su imalo iole probuđeni, koji su učeni, koji se razumiju u stvarnosti što se dešava u Bosni i Hercegovini svijetu, ili izbačeni iz SDA ili sam ne pustili SDA. Ali i dalje ima tu patriota
koji su u stanju da u stvari preuzmu stranku od Bakira i njegovih izdajnika. Ali se to treba uraditi sa vrha na dole. Ne može se to uraditi. Dakle, treba neko sada dođe na čelo, da li će to biti SDA ili neka druga stranka u potpunosti ili neka potpuno nepostojeća stranka trenutno koja će se uzdignuti, uspostaviti i da sruši kompletnu izdajničku garnituru i sa ljevice i sa desnice, da dođe na vlast i da konačno u Bosni i Hercegovini probošnjačka stvar, probošnjačka garnitura dođe na vlast i da predstavlja bošnjačku viziju Bosne i Hercegovine, ne izdajničku viziju Bosne i Hercegovine, kako to rade, kako to čine lideri koji se predstavljaju kao Bošnjaci u proteklih 10 godina. Nego, jer to su ljudi koji su naravno sve osim Bošnjaci, a u onoj mjeri u kojoj su zaista Bošnjaci, pa među Bošnjacima ima izdajnika Kopljeve, ima i na, ne želim da sad nabrajam to, ima i na, bukvalno samo sada u Bosni i Hercegovini, danas, ne, da ne idemo u istoriju, samo danas ih ima na stotine ljudi koji imaju bukvalno vlast. Ne samo da su izdajnici iza kulisa, nego otvoreni četnici Bošnjaci, poput Galijaševića, poput Kebe, da ne idem sad dalje, ima i mislim stvarno bezbroj. Nema im kraja. Najgori katili Bosne i Hercegovine su Bošnjaci. Dakle, ne mora neko biti tajni Srbin ili četnik da bi izdavao Bosnu i Hercegovinu. Ono što je bitno da se sada raskrinka to liderstvo koje prevodi Bakir sa bošnjačke strane. Bar se ta strana sad može da sruši, a to je najvažnija strana. Da se preuzme vlast, da prava bošnjačka struja, uopće nije bitno mi ne treba da se previše raspravljamo od toga da je to ljevica, da je to desnica. SDA može da okuplja kompletno bošnjačko biračko tijelo i da se unutar SDA stvori neka ljevičarska i desničarska struja i koja prevagne sa te strane će onda voditi državu, ali da su svi treba u jednoj strani, to uopće nije bitno, može biti 5 stranaka. Mora da postoji nadstranačka politika koja nema veze ni sa ljevicom ni sa desnicom. Mi se možemo raspravljati o dnevno političkim stvarima danima i sedmicama i godinama, to uopće nije bitno, ali nadpolitičke stvari, dakle državne stvari, o njima nema rasprave. Svaka politička struja u Bosni i Hercegovini koja izlazi na izbore da traži bošnjački glas, mora da se složi sa tim nadstranačkim stvarima, dakle tim državničkim stvarima. Sve jedna bošnjačka stranka i bosanska stranka, oni ljudi koji ne predstavljaju specifično neku etničku grupu koja želi se odvoji Bosni. To može biti i srpska stranka koja želi da bude dio Bosne i Hercegovine. Svi oni trebaju da potpišu taj jedan nadstranački dogovor gdje se neće raspravljati o prodaji države. Ne smije se niti jedan jedini potez napraviti koji urušava Republiku Bosnu i Hercegovinu. Bez obzira kojoj političkoj struji pripadao neko. Dakle, ono što se sad mora uraditi, može se poslije rušiti i SDP, oni su nebitni. Trenutno je Bakir na sceni. Naprosto nam je to palo, da tako kažem, nama u krilo sada. Nama patriotama Bosne i Hercegovine. Mi moramo da iskoristimo ovu stvar. Ako ovo sad ne iskoristimo, i ako Bakir preživi ovu sadašnju stvar, gdje je raskrinkan kao pravi izdajnik, crveno-bijelo, i mi pustimo Senada da on sam vodi tu borbu, da je na kraju izgubi, jer će izgubiti na kraju, i to će se zataškati i to će se zaboraviti, i o tome se još nikad neće pričati. Ukoliko mi sad ne izađemo sa svim mogućim svojim sposobnostima, da mi se udružimo u ovaj rat i da mi preuzmemo vodstvo u ovom ratu, uopće nije bitno ko je započeo ovaj rat. Recimo, prvi svjetski rat su započeli Austrija i Srbija. Austrija i Srbija su započeli prvi svjetski rat. Na kraju tog rata oni su bili potpuno nebitan faktor u tom ratu. Taj je na kraju rat bio samo važan između Njemačke i Engleske. Dakle, šta se mene briga da li je Srbija započela ovaj rat, šta se briga Engleske da li je Srbija započela prvi svjetski rat. Ona je ušla u taj rat i iz toga dobila najviše što je mogla da dobije. Ona je čekala da neko započne prvi svjetski rat.
Ona je iscenirala iza kulisa taj rat i jedva je dočekala taj rat da na kraju sruši Njemačku. Dakle, šta se mene briga da li je Senat započeo rat sa Bakirom? Mi sad trebali u to da se uskočimo, da iskoristimo priliku gdje se raskrinkava Bakir iz dana u dan. Ovo će se brzo zataškati i ova će prilika da propadne ukoliko se ne iskoristi danas, sada, iz dana u dan, na svim bosanskim ulicama, u svim bosanskim gradovima, na svim mogućim televizijama na kojima se može izaći pričati protiv Bakira. Naravno, ja gledam što dešava se u tim takozvanim patriotskim grupacijama po internetu, po nekakvim televizijama, šta ti ja znam. Gotovo svi ljudi staju na stranu Bakira, što je gotovo van svake pameti. Ne mogu da shvatim što se, ne mogu da vjerujem svojim očima. Naprosto mi nije jasno. Ljudi od kojih su pojedinci takvi da već 20 godina na sve strane bljuju i pljuju po Bakiru i po SDA i po Aliji. Da ne govorim kakve prostakluke izjavljuju, što ja nikad ne branim na takav način. Ali nema šta ne govori protiv Bakira i Alije i SDA već 20 godina. Ti isti ljudi danas izlaze, govore to naravno protiv njih u smislu kao da su izdajnici, ja znam, i ti isti ljudi danas stoje po strani u ovome ratu između Bakira i Senada, a u onoj mjeri u kojoj ne stoje po strani, pridružuju se ili direktno Bakiru, ili konstantno prave neke članke, pišu članke ili puštaju, snimaju nekakva videa, postavljaju na YouTube i na razne internet stranice, o tome gdje napadaju Senada na svaki mogući način. Ja razumijem da će stati neki primitivni Bošnjaci na stranu Bakira. Ali taj propatriotski front, ili ateistički, ili vjernika Bošnjaka, koji raskrinkavaju i sami SDA, već neki 10 ili 20, neki od njih malo manje od toga, koliko već godina, da sada ti isti ljudi staju na stranu Bakira i napadaju Senada u ovome, da ga tako nazivamo, mahalaškom ratu između Bakira i Senada, je van svake pameti, je suludo. To je samo dokaz da je ta patriotska struja u stvari nepostojeća. Da su to ljudi u stvari koji nemaju nikakvu akciju, koji nemaju u stvari nikakvu dubinu u svome govoru, u svome stavu, koji predstavljaju nekakvih nekoliko broj godina, nije bitno koliki broj godina, da su to u stvari samo prazna besjeđenja ti ljudi. Naprosto im je dosadno, treba se popiti možda koja piva pa pričati nekakvom ratu. Jer da oni nisu u stanju da vide ovo što se sad dešava i da nisu u stanju da vide na kako se pozitivan način to može da iskoristi, je ravno ludilu. Ja razumijem šta radi taj primitivni faktor, taj uspavani faktor koji nije još probudio se. Ali ljudi koji se jesu probudili, barem glede shvatanja izdajničkog čina, ne samo Alije, nego te cijele garniture, i čak i ljevice koja je bila tu sa Alijom, da ti ljudi nisu stavljeni da vide ovu sada priliku, je zaista neobjašnjivo. Neobjašnjivo. Što znači, treba sad promatrati ove stvari. Ne znam, ako se niko sad ne nađe da stane na čelo ovoga svega, da preuzme ovu inicijativu Senada, da iskoristi ovu medijsku kuću i druge kuće koje mu se pridružuju u tim napadima na Bakira, ali da se to uradi malo ozbiljnije, dakle da mi to radimo iz svoje perspektive, ne iz perspektive Senada koji to svodi na jedan mahalaški rat između njega i Bakira, nego da mi sada iskoristimo bosanske patriote, ozbiljni patriotski faktor u Bosni i Hercegovini, patriotski džihadisti, nazovite nas kako god hoćete, to me uopće ne zanima. Oni ljudi koji se bore za Republiku Bosnu i Hercegovinu kao građansku državu svih ljudi u Bosni i Hercegovini. Uopće me ne zanima kako će me neko zvati. Patriota je broj 1. A da ćeš mi zvati džihadista, mene to ne zanima uopće. Koju ćeš im prije naditi. Ono što je bitno da iskoristimo ovu priliku. Međutim, sad treba obratiti pažnju na šta će se desiti u narednih par dana do par sedmica. Jer ovo već traje nekoliko sedmica i do sada se ništa pozitivno nije desilo. Ništa, niti jedna moguća pozitivna stvar nije izašla iz svega ovoga što bi dalo do znanja da postoji
neka patriotska struja u Bosni i Hercegovini koja vidi u svemu ovome način da iskoristi ovo za svoju stvar. Dakle, koja vidi da se otvorilo svjetlo, da se upalo svjetlo, da se otvorila vrata, da se konačno Bakir može srušiti s vlasti, raskrinkati u potpunosti i da može da nova bošnjačka prava, probošnjačka struja dođe na vlast, propatriotska, probošnjačka struja na stranu bošnjačke, da dobiju, dakle, od tih bošnjačkih glasova dobiju najveći broj glasova, da preuzmu vlast i da se onda vodi jedna prava državnička politika i da se skinu izdajnici sa vlasti sa svih strana. Međutim, ukoliko se to sad ne iskoristi, moguće se ovo više nikad neće moći da uradi. Zaista, jer ovo je sada već približava se kraju kompletan raspad Bosne i Hercegovine. Zato se dešava i ova igra sa takozvanim non-paperom i te sve gluposti. Dakle, to se samo narod priprema na to da prihvati tu novu mapu Bosne i Hercegovine, da to uđe u glavu, to će se na svim mogućim mjestima pokazivati non stop, tako da ljudima u glavu upadne ta jedna nova mapa Bosne i Hercegovine koja će se, koja će izgledati kako je postavljena u non-paper, da se narod navikne na to. To su psihološke igre, naravno, to razumije svako onaj koji ima imalo mozga u glavi, ali neće da u to je druga igra. Ne treba se ovo gledati iz straha, nego iz jedne uzbuđenosti. Ovo je jedna pozitivna stvar koja se desa, dakle, sva ova stvar u vezi rata između Senada i Bakira. Treba sada ovo iskoristiti za našu stvar. Naravno, ove godine nema nikakvih izbora. Ovo je savršena stvar da se ovo iskoristi za raskrinkavanje Bakira na svaki mogući način koji postoji. Na svaki mogući način koji postoji. Da sada jedan čovjek izađe kao lider u svemu tome, kao što je recimo Alija se postavio za lidera, ni odakle je došao tu, upao i postao nekakav lider. Sada treba da dođe neko u stvari ko će biti pravi, istinski Bošnjak, neki novi Husein Kapetan Grdašević i da je na idući godin izađe na izbore, sruši Bakira u potpunosti i da konačno u narednih par godina u potpunosti preuzme vlast. Trenutno takvog čovjeka nema na sceni, samo da kažem. Ne postoji trenutno niti jedan čovjek koji je nacionalna politička figura unutar Bosne i Hercegovine koji može da bude taj moderni Husein Kapetan Grdašević. Danas takav čovjek ne postoji. Barem ne javno, ja za njega ne znam, dakle nema niko na političkoj sceni, ali ima u Bosni još uvijek Husein Kapetanove krvi. S tim da ti ljudi radi nešto drugo, ne bave se politikom. Ali ovo se sad treba iskoristiti. Trebamo stati svi zajedno, preuzeti borbu od Senada i da mi nastavimo sa istinskim raskrinkavanjem Bakira Izetbegovića. Da u potpunosti razmontiramo to djelo i Alije, i Bakira, i SDA, i svi ti drugi izdajnika koji bi rado bili i sami Bakiri i Alije, da su samo imali mogućnost biti na vlasti u to vrijeme. Ovo je jedna ozbiljna stvar sada. Možda najozbiljnija stvar. Ukoliko se to ne desi, sada se ne iskoristi ova prilika, onda se to nikad neće moći desiti. Nikada u budućnosti, bližoj se to neće moći desiti, a dalja budućnost za Bosnu ne postoji. Jer ako ovakva stvar ostane kakva se danas u Bosni postoji, još jedno vrijeme, neće biti dalje budućnosti u Bosni i Hercegovini, jer će u vrlo bliskoj budućnosti Bosna da nestane. I postaće neka nova tu jedna mini država koja će imati rok trajanja, možda 10, 15, 20 godina, 30 godina, 40 godina, neće moći dugo da postoji kao nezavisna država. Sa svih strana opkojena jednom velikom Srbijom i velikom Hrvatskom koji će je ugnjetavati, ponižavati na svaki mogući način koji to postoji, koji se to može raditi. Pogotovo ukoliko nisu čak ni bitni šta će onda radi. Čak i ta država može da procvjeta, da bude jača i od Srbije i Hrvatske ako bi prava garnitura patriota došla na vlast. Ali ti ljudi koji će vladati tom državom,
koji će napraviti tu državu, ti Bakiri i njegovi potrčci, to su masohisti u duši. A da ne govorim za Bakira i njegovo pleme koje je u stvari srpsko pleme, on je čovjek Srbin koji se diči i ponosi s ovim srpstvom, to nema sumnje, to nisu nekakve stvari, neke misterije, neke teorije zavjera, to je činjenica, to je srpsko pleme iz Beograda koje je prihvatilo islam za vrijeme turske vladavine nad Srbijom, nakon što su Turci naravno izgubili Srbiju i srpski ustanak se desio i kad su Srbi dobili autonomiju, oni su tada protjerali sve muslimane koji su mogli da protjeraju sa svog teritorija i ti muslimani su ošli na razna mjesta, a jedna velika grupa tih muslimana, Srba, etnički Srba koji su prešli za vrijeme Turaka, turske vlasti na Osmanlija, dakle na islam, veliki broj njih se naselio u današnji Orašje i Šamac. Tada su se zvali Gornja i Donja Azizija. To su etnički Srbi muslimani koji su naseljeni. I to je ono kad ljudi griješe, postoje zaista etnički Srbi, postoje etnički Bošnjaci, neki od tih etničkih Srba su bili muslimani za vrijeme te Osmanske imperije i oni su bili protjerani i došli su tu. On je i dalje Srbin, ne prestaješ ti biti Srbin zato što si dobio, zato što si primio islam. Nije on prestao biti Srbin ni onda kad izašao iz Srbije. Kao što ja sada živim u Sjedinjenim Američkim Državama, nisam ja prestao biti Bošnjak. Samo zato što sam došao ovdje. Ja sam bili Bošnjak. I moje će dijete biti Bošnjak. Njegova je žena, recimo, Crnogorka, iz Podgorice. Sve su to sumnjive stvari. Neću da to ulazim sada, zato što ti možeš biti veći bošnjački ili bosanski patriota kao Srbin nego kao Bošnjak, to nije bitno. Ali je zanimljivo kako su svima korijeni negdje iz Srbije tamo ili Crne Gore, to je nevjerovatna stvar. Samo hoću da kažem da se radi o ljudima koji su na samom vrhu bošnjačke politike, koji su stvari etnički Srbi. Šta god to značilo, meni to ne smeta ako je neko etnički Srbin, ali je zanimljiva stvar da su etnički Srbi, a radi za Srbiju. To su čudne stvari. Ono što je bitno sada je da vidimo da će se pojaviti Husein Kapetan Gradašević 21. vijeka. Ukoliko se ne pojavi, onda zaista više nema šta da se tu raspravlja. Ova država će se sa Bakirom na čelu Bošnjaka vrlo brzo raspadne. Jer jedna je stvar koju recimo nama Bošnjacima proturaju i Srbi i Hrvati, raznorazni bošnjački izdajnici na vlasti, a to je da Srbi i Hrvati konstantno nama nešto rade, prave nešto nas, tjeraju na ovo, ne daju nam ovo, ne daju nam ono. To se može raditi samo sa narodom koji nije svjestan svoje sopstvene vlasti. Bošnjaci su neki 100 godina živjeli specifično, dakle, za vrijeme Jugoslavije, a čak i prije toga pod raznoraznim tuđim vlastima, da je to bila Osmanska imperija, da je bila Austrijska imperija, Kraljevina Jugoslavija, NDH, socijalistička Jugoslavija, nije bitno. Uvijek su bili Bošnjaci manjinski narod unutar te cijele države, tog jednog cjelokupnog, da li je to imperija bila ili kraljevina ili socijalistička republika. Tako da kao manjinski narod nisu imali vlast i konstantno su uvijek lobirali kao kod nekih drugih velikih naroda da za njih nešto rade, koji su držali vlast u toj nekoj državi, čiji su Bošnjaci bili dio. Međutim, ono što se, i kao da nisu mentalno u stanju da shvate da danas u Bosni i Hercegovini Bošnjaci imaju vlast, čak i u ovoj korumpiranoj, izdanoj Bosni i Hercegovini, dakle ne Republici Bosni i Hercegovine prodana, nego ovoj Dejtonskoj Bosni i Hercegovini, niti jedna moguća stvar u ovoj državi, niti jedna jedina moguća stvar u ovoj državi se ne može da desi bez bošnjačkog potpisa. Niti jedna moguća stvar ne može se uraditi na štetu Bošnjaka. Niti jedna moguća, najmanja, minimalna stvar se ne može raditi na štetu Bošnjaka. Sve jedna moguća negativna stvar koja se desila Bošnjacima od nastanka Dejtona pa do danas, desila se tako što su ili Bošnjaci potpisali tu stvar da se desi, ili nisu stavili veto na neki zakon koji je išao na štetu Bošnjaka, a na to su imali pravo.
Dakle, ne može se ništa donijeti bez potpisa Bošnjaka, a ako nešto već se pokušava sprovesti i ide na štetu Bošnjaka, a nadglasa se, dakle, recimo nekom većinom, hajde da kažemo zajedničkom većinom Srba i Hrvata, na svaku tu stvar koja ide na štetu Bošnjaka kao naroda, Bošnjaci mogu da stave veto. Dakle, dakle, ne postoji, Bošnjaci imaju vlast u Bosni i Hercegovini, direktnu vlast, ništa se ne može uraditi na štetu Bošnjaka. A činjenica je da je konstantno Bosna propada, državnost Bosne propada i Bošnjaci kao narod, to je samo dokaz koliko su to izdajnici, koliko su ne samo izdajnici se zamahali svojim izdajničkim potezima, nego koliko je bošnjački narod glup da to prvo ne vidi, a drugo kad vidi ne shvata pa misli da nam neko drugi nešto smješta i namješta. Međutim, zanimljiva je samo stvar ta da koliko ta izdaja daleko ide i kako je tu izdaju lako napraviti kad kontrolišeš nekoliko različitih tih institucija, da ti više ne trebaš direktno da vodiš tu izdaju, ne treba neki Srbin stoji tu iznad Alije ili Bakira da mu govori šta da radi. Samo se uspostavi jedan sistem gdje se samo izdajnici bore ko će da bude veći izdajnik. Ne koriste ovaj riječnik izdajnici, ja znam, nego ko će više da uradi štete za Bosnu i Bošnjake, a više pozitivnih stvari za Srbe, a da priča narodu protiv Srba, to je toliko providno, to je toliko mizerno i sramotno da ne mogu da ljudi to ne shvataju. Ali kompletna ta garnitura, svi ovi institucija od islamske zajednice koju treba zabraniti, izbaciti iz Bosne, zatvoriti tu organizaciju i izbaciti iz Bosne. To je možda najgora organizacija koja je ikada koja je uspostavljena u Bosni, to je nevjerovatno. Pa nadalje, da ne govorim sada do određenih stranaka i tako dalje. Ili kojekakvih društava i šta ti ja znam, novina i tako dalje. Dakle, ima tu raznih faktora, ima tu hrvatski faktor, ustaški faktor, četnički, albanski, puno tu raznih struja ima koji guraju svak neke svoje interese. Postavlja se pitanje ko gura naše interese, dakle niko. To je problem. Ja znam da postoje razni interesi i da svako gura za svoj interes. Onoga momenta kada se uspostavi istinska bošnjačka vlast, čak i u ovoj Dejtonskoj Bosni i Hercegovini, koja je ne samo izdajnička u svom principu dejtonskom, nego već 25 godina konstantno iz godine u godinu izdavana na svaki mogući način, svaki novi zakon koji je provučen na izdajnički način se uspostavlja tako da se državnost gubi. Čak u ovome sad trenutku kad bi neka prava istinska bošnjačka grupacija došla na vlast, zamrzlo bi se to izdavanje Bosne i moglo bi se da se počne ići unazad, da se urušava ovaj četničko-ustaški stroj uništavanja Bosne i Hercegovine. Taj stroj bi se mogu da uništava postepeno, kao što se postepeno 25 godina već taj stroj radi na rušenju Bosne i Hercegovine. Sad bi se to, dakle, okrenulo za 180 stepeni kad bi došla jedna prava probošnjačka strujna vlast. I sad jednom kad taj stroj ustaško-četnički pokušava nešto da uradi, ti mu samo staneš na put i ne može da makne. Naprosto ne može da makne, ne može nikakav potez da napravi. Nikakav mogući potez ne može da napravi, to je sve. Ali vidjet ćemo sada što će se desiti i bitno je da se shvati da li je bošnjački narod u stvari državnički narod. Jer se može pričati naravno o izdajama, postoje izdaje raznorazne i to se razumije, jeli? Međutim, ne možemo se stalno vat na izdaje. Ne možemo mi samo govoriti bila je ova izdaja, bila je ona izdaja, bio je ovaj izdajnik koji je ovo uradio i na izdajnički način, šta ti ja znam. Ukoliko Bošnjaci kao narod nisu u stanju da imaju za lidera ikoga drugog nego izdajnike, onda je to narod koji će ako je to činjenica, onda proizilazi se činjenica da će taj narod vrlo brzo da propadne. Ne mora on da nestane, ali će propasti kao politički jedan subjekt. Neće više biti bošnjački narod, politički narod u Bosni, nego će biti politička manjina u nekoj drugoj državi koja će se uspostaviti na tlu Bosne i Hercegovine, će to biti velika Srbija, velika Hrvatska, ili šta će to već da bude, nije bitno.
Ono što jeste bitno je da ukoliko se sad iskoristi ova stvar, da se u konačnosti zaustavi raskrinkavanje Bosne i Hercegovine, da se probošnjačka, propatriotska garnitura stavi na čelo bošnjačkog naroda i da zaustavi rušenje Bosne i Hercegovine, da ga zaokrene za 180 stepeni ta mehanizam i da radi na jačanju Bosne i Hercegovine u narednih koliko već godina, koliko god to traje, nije uopće bitno, ali da se zaustavi rušenje Bosne i Hercegovine. Ukoliko se to sad ne desi i Bakirovu preživi i SDA i svi drugi izdajnici, onda Bosna, ova sadašnja dejtonska, ne može već dugo da traje. Zbog toga se sad postavljaju mape tu, nove, koje će da u potpunosti sruši ovu državu, a ta nova neka mala mini država koja će se uspostaviti tu sa ovakvim izdajničkim i podaničkim i robovskim liderstvom, će da propadne za nekakvih 20 godina, mislim, naprosto ne može da postoji duže, kad se recimo gleda pad Andaluzije, u jednom periodu, recimo, kompletna Španija i Portugal i Južna Francuska bila dio Umaidskog emirata u Španiji, zvao se Andaluz. Onda je to konstantno propadalo kroz stoljeća, da bi na kraju se tu uspostavile, bilo su raznorazna carstva, mijenjalo se te dinastije, ali na kraju zadnjih 100 godina tu se uspostavile neke mini nezavisne države na samom jugu Španije. Zadnja je bila ta u Grenadi, naravno. Te države, svaka ta država koja se tu uspostavila, ta jedna mini mala država, ona je bila osuđena na propast. Bilo pitanje vremena kad će onda propadne. Oni nisu mogli da postoje na takav način, oni su mogli postoje samo kao jedna snažna, moćna država. Kakva je recimo bila kad se uspostavilo to Umaidsko carstvo, nakon što se napravio taj raspad ili sa Abasidima koji su došli na vlast revolucijom, naravno prvom revolucijom u svijetu, Abasidskom revolucijom. Te mini države koje se uspostavile na jugu Španije, to je bila samo jedna privremena situacija, čim su, samo jer ne možeš zauzeti sve odjednom. Taj krstaški pohod koji je išao da preuzme vlast u cijeloj Španiji, trebalo mi vrijeme da to uspostave. Tako da sa svakim novim napadom zauzeli bi nešto novo, kad su ovi počeli da opadaju naravno u svemu, da ne ulazimo razlog zašto je to bilo. Ali sve te male mini države koje su ratovale međusobno jedna s drugom i konstantno su bili u zategnutim odnosima i u bukvalnom ratu među sobom, vrlo je lako bilo tim španskim velikim državama, dakle koji su se stalno već povećavale uzimanje muslimanskog teritorija, da na kraju slušaju tu posljednju malu mini državu koja je bila u Granadi. Tako i ova mala država mini koja će se uspostaviti ne može dugo da postoji kad će to biti bukvalno najgore zvijeri i sa lijeva i desna i sa juga i sjevera koji će tu se okupiti na Bosnu, da je na najgori mogući način ponižavaju, a najgori izdajnici, bijednici, šuge i robovi koji su predali tu u stvari Bosnu i Hercegovinu Srbima i Hrvatima i pristali na tu jednu mini malu državicu u sredini, to će biti ljudi koji će biti na vlasti i ti ljudi ne mogu da uspostavljaju nekakvu progresivnu državu, progresivan mentalitet Bošnjaka, nego će biti jedan robovski, podanički mentalitet, kmetovski mentalitet koji će da samo gleda u Srbe i Hrvate kao u divove nekakvi koji se treba da dive. Tako da ta država neće moći dugo da postoji. Što znači da ukoliko Bošnjaci ne iskoriste se ovu priliku, on će pokazati da zaista nisu državnički narod. Zbog toga su u stanju samo izdajnici dolaze na vlast. Jer u cijelom svijetu postoji nekih 6, 7 do 8 hiljada različitih naroda. Gotovo niko od tih naroda nema države. Postoje samo nekakvih 200 država u svijetu koje se zovu međunarodno priznate nacionalne države koje imaju sjedište u Ujedinjenim nacijama, koje imaju mjesto u Ujedinjenim nacijama. Ostalih nekih, koliko već ima narod, ne znam znači broj, negdje između 6 do 8 hiljada različitih naroda ima, on nisu politički narodi, nego manjinski narodi u nekim državama gdje su im gospodari neki drugi. I Bošnjaci nikad to nisu bili, čak i za vrijeme Turske. Turska je naravno pustila Bošnjaka da imaju punu autonomiju, mislim u Bosni kao Bošnjaci imali vlast na lokalnom levelu nakon što se Turcima plati ono što on traže, mislim nisu Turci uopće bili u Bosni i Hercegovini, odnosno Bosni kako se tako zvala tada. Ali kroz nekoliko stoljeća
raznoraznih okupacija, pretežno od strane srpskih, četničkih, dakle i ustaških katila, Bošnjaci su poklekli, izgubili su tu političku pamet, izgubili su političku smisao svog postojanja i postali su jedna rulja koja se sve više i više i više pretvara u jednu kmetovsku grupaciju koja ne može da bude ništa drugo nego jedan naprosto jedan objekt nekog većeg, moćnog, feudalnog naroda koji će te ljude držati tu kao svoje, mislim kao kmetove. To je nevjerovatna stvar, zaista je. Dakle, ne možemo se vratiti na to da imamo samo izdajnike, jer šanse nam se konstantno daju, prvo da shvatimo da ne smijemo davati vlast ljudima koji ruše sopstvenu državu i narod, a konstantno im narod daje vlast da ih ugnjetava. Što je najgore, ruše sopstvenu državu. I ukoliko taj narod se ne probudi sada i na kraju padne i prestane da postoji, ne možemo kriviti sebe i Hrvate, jer mi shvatamo cilj Srba i Hrvata, da sruše državu. Šta je naš kontracilj? Da se borimo protiv toga. Dakle, ovo je sad prilika, ja se nadam da će se probuditi krv Herceg Stjepana, da će se probuditi krv Kulina Bana, da će se probuditi krv kralja Tvrtka Kotromanića, da će se probuditi krv svih bošnjačkih vitezova koji se borili kroz stoljeća protiv raznih okupatora. Da ne govorim samo u posljednjem ratu, od Mustafa Italijana do Sefera Alilovića do Sakiba Mahmudina, da ne govorim što se tim ljudima danas dešava u Bosni i Hercegovini. Neću to da ulazim, to je priča za drugo vrijeme i za jednu drugu temu. Ono što je bitno da se sada iskoristi prilika u ovom ratu između Senada i Bakira, da se preuzme ovaj rat koji je Senad započeo, da sada bošnjačka patriotska grupacija ozbiljno preuzme ovaj rat, da povede narod za sobom, da se uzdigne jedan lider koji će biti u stanju da povede narod za sobom, da stavi narod na svoja pleća, na svoja leđa, na svoja ramena i da ih uzdigne sa koljena, da se uzdigne zajedno sa narodom sa koljena i da nikom ne gleda pod noge, da nikome glavu ne spusti drugom osim Allahu Đelešanuhu. To je ono što je sada potrebno. Ukoliko se to ne desi, Bosna će da nestane vrlo brzo, to se sada već otvoreno zna, otvoreno to ljudima se pokazuju na sve moguće medije, pokazuju mapu Nove Bosne i Hercegovine, što je nevjerovatno. I kad ta država onda prestane da postoji nakon 20 godina kasnije, Bošnjaci više neće biti nikakav politički narod, bit će jedan manjinski narod u nekoj tuđoj državi koja će se osnovati na tlu njegove nekadašnje bivše države Bosne i Hercegovine. Nadam se da se to neće desiti, ali Allah Đelešanuhu je već odlučio šta će da bude. Već se zna šta je bilo. Kako ćemo mi sada sa tim da se nosimo? To je do nas. A već se zna šta je bilo. Mi već svi sada stojimo ispred Allaha Đelešanuha na sudnjem danu. I kroz ovaj život shvatamo zašto smo na sudnjem danu nagrađeni sa džennetom ili kažnjeni sa džehennemom. Mi još uvijek možemo da promijenimo stvari. Samo pametni mogu da razumiju Allahovu Đelešanuhu mudrost. Sad se trenutno može još da promijeni situacija. Da li ćemo biti robovi kao narod ili ćemo biti gospodari? Ja se nadam da će Allah Đelešanuhu da nam podari jednog lidera, jednog mini Mehdija na bošnjačkom levelu, na levelu države Bosne i Hercegovine, da spasi taj narod od propasti. Jer Allah Đelešanuhu je obećao u Koranu časnom da će kazniti onaj narod koji je zaboravio na Allaha. Bošnjački muslimanski faktor u Bosni i Hercegovini je najsramotniji faktor u toj državi. Umjesto da bude najuzvišeniji primjer jednog čovjeka,
to je narod koji je, specifično taj bošnjačko-muslimanski faktor je najviše zalutao. To je nevjerovatno. To je nevjerovatno. Ovo je sad vrijeme da se stane, da se uzdigne sa koljena na noge i da se rekne ne neprijatelju, ne izdajnicima, da se stane Bakiru na put, da se dovede probošnjačko-patriotska garnitura na čelo naroda i da se preuzme vlast u državi i da se na ta vlast u stvari sprovodi, da se praktikuje, da kažemo imamo vlast i evo mi radimo to i to sa našom vlašću koju imamo, umjesto da izdajemo državu tako što glasamo za ljude koji onda izdaju državu u ime naroda. To sam samo htio da kažem, jer sada je zaista vrijeme za rad. Kao što je rekao Gramsci, Tonio Gramsci, postoji dvije vrste rata. Ovo je sada rat manuvra. Dakle, rat koji se ne priprema za rat, nego se bori za rat. Sad je vrijeme borbe, dakle. Tako da trebamo da izađemo svi zajedno. Neki dragi Allah uz nas.